Prema novim izmjenama porodičnog zakona Republike Srpske, sporazumni razvodi brakova trebalo bi umjesto advokatima pripasti notarima. Advokati smatraju da je to nedopustivo, a notari da bi se izmjenom zakona procedure ubrzale. Banja Lučki advokat Marko Mikeš podsjeća da su 2014. godine advokati u Srbiji zbog pokušaja izmjene zakona stupili u višemjesečni štrajk, nakon čega je došlo do sporazuma između predstavnika suprotstavljenih strana i razvodi su ostali isključivo u nadležnosti advokata i sudova. Smatram da je to pogrešna praksa, da je to pogrešna odluka. Smatram da notari imaju sasvim dovoljno i posla, na kraj krajeva i zarade, tako da smatram da bila jedna velika, velika greška oko takvih stvari kao što su razvodi brakova, da takve stvari preuzmaju od sudova i advokata, notari, smatram da to na kraju krajeva nije njihova nadležnost. Smatram da je da su te izmjene i dopune zakona u cijelosti pogrešne, prije svega prema strankama u postupku. Iz Notarske komore Republike Srpske prethodno su saopštili da ne žele dodatne prihode, ali da bi se izmjenom porodičnog zakona procedura razvoda olakšala i ubrzala. Upoznata sam sa stavom da je Advokatska komora Republike Srpske javno izašla putem predsjednika gospodina Dalibora Mrše, da su advokati protiv izmjena porodičnog zakona Republike Srpske. To je moj lični stav, apsolutno podržavam, jer mi u Republici Srpskoj sa godinama imamo trend da se sve više ovlasti daju notarima, a sve više oduzima od advokata. Primjerice, unazad nekoliko godina je notarima dano da vode ostavinski postupak, a da ne spominjem isključivu nadležnost notara za sastav kupoprodajnih ugovora. Pored advokatske komore, kaže Grahovac, protiv prenosa nadležnosti su i iz Udruženja sudija Republike Srpske. Iz Ministarstva pravde su stava da će nastaviti razgovore sa notarima i advokatima, a sve u cilju donošenja najboljeg rješenja.